U četvrtak 9. januara 2020. godine u posjeti Bratuncu i Srebrenici boravio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. U memorijalnom centru Veljaci u Bratuncu odao je počast žrtvama genocida i agresije na Bosnu i Hercegovinu. Potom je u pratnji Ramza Salkića, potpredsjednika manjih BH entiteta, Jedina Ramića, federalnog ministra za izbjegle i raseljene osobe, posjetio memorijalni centar Srebrenica Potočari, gdje je položio cvijeće i pručio fatihu. Ovo je prije svega odavanje poštovanja žrtvama masovnih zločina, žrtvama genocida, koja je zapravo najavio 9. januar 1992. godine. Ovo je odavanje poštovanja žrtvama posljedica 9. januara 1992. godine. To je stvarni značaj i suštinski značaj toga datuma. I svi u Bosni i Hercegovini bi trebali prije svega tako da se ponašaju. 9. januara 1992. godine izvršen je udar na ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Grupa zastupnika u tadašnjoj Skupštini Republike Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda, protivno Ustavu Bosne i Hercegovine i protivno međunarodnom pravu, su donijeli deklaraciju, obilježili dio teritorije Bosne i Hercegovine i jasno kazali da svi oni koji ne slijede tu politiku nisu dobro došli na tom dijelu Bosne i Hercegovine. Nakon toga je upravo prema tima koji nisu dobro došli uslijedilo masovno kršenje ljudskih prava, zločini i što je kulminiralo genocidom u zaštićenoj zoni Srebrenica i Žepa. 9. januar nije dan entiteta, bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je jasno kazao da je to protivustavno, da to ne može biti taj dan. Činjenica je da se on danas obilježava od strane struktura bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, ali to je protivustavno i protivzakonito ponašanje. To je krivično djelo i to je nešto čime trebaju da se bave institucije međunarodne zajednice i institucije Bosne i Hercegovine. Rami Salkić, potpredsjednik manjeg BH entiteta, je istakao da je upravo ono što se dešavalo 9. januara 1992. godine bio uvod u genocid. Da smo u zemlji u kojoj se poštuje pravo, u kojoj se poštuju procedure, sigurno danas ne bi bilo slavlja. Da smo u zemlji u kojoj se desila katarza i suočavanje sa zločinima i zločincima na pravi način, sigurno ne bi padalo na pamet nikome da slavi. Nažalost, mi smo u zemlji gdje zlo nije pobjeđeno, mi smo u zemlji gdje se zločinci slave, gdje se vjerski praznici koriste da se uznemiravaju komšije, da se vrijeđaju komšije, da se šalju ružne poruke umjesto da se komšije pozovu na kafu i na slavlje. Dakle, puno je problema u ovoj zemlji i zato se obilježava ovaj dan u ovom dijelu naše domovine kao dan ovoga entiteta, a zapravo trebali bi svi da ga se sjećamo kao dana kada je sve započelo u ovoj zemlji, kada je krenulo zlo da se organizira u formi tadašnje Republike Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, kako bi za interese susjedne države, tada krnje Jugoslavije, danas Srbije, provodilo zločine i zla u Bosni i Hercegovini. Dakle, mi smo evo došli ovdje, bili smo u Bratuncu da se sjetimo žrtava tog projekta i da kažemo da taj projekat neće pobijediti i da to nije, niti će bilo kada biti druga srpska država ovdje na Balkanu. I ovo što izjavljaju u Banja Luci ovih dana i šalju poruke mržnje, širenja vjerske i nacionalne netrpeljivosti, su poruke kojima treba da se bavi tužilaštvo Bosne i Hercegovine, nadležne agencije, a boga mi da se bavi visoki predstavnik, jer kršenje odluka Ustavnog suda je kršenje Daytonskog mirovnog sporazuma i ugrožavanje mira. Predsjednik Džaferović prisustvovao je i tribini pod nazivom Budućnost Srebrenice, održanoj u Bosanskom kulturnom centru Srebrenice. Danas smo između ostalog i tu, jer ljudi iz
Srebrenice, probosanske snage iz Srebrenice organiziraju jednu tribinu na kojoj treba da se govori o budućnosti Srebrenice, o budućem izbornom procesu za predstojeće lokalne izbore, u pokušaju da se nađe što je moguće veći stepen jedinstva kako bi konačno Srebrenica kao mjesto genocida dobilo načelnika koji poštuje žrtve genocida i koji ne negira genocid, koji poštuje odluke međunarodnih sudova i poštuje odluke suda Bosne i Hercegovine, jer je i odlukom Međunarodnog suda pravde i u nekoliko odluka Međunarodnog krivičnog tribunala i u nekoliko odluka suda Bosne i Hercegovine jasno utvrđeno bez ikakvih dilema da je ovdje izvršen genocid. Naravno, govorit će se i o drugim pitanjima koja se tiču inače pozicije i položaja povratnika kako bi se njihov život učinio što normalnijim. Ja sam došao ovdje, naravno, na poziv tih ljudi da dam podršku tim ljudima i da u svim institucijama i Bosne i Hercegovine i međunarodne zajednice apeliram da svi učinimo sve kako bi ljudi koji su se vratili ovdje u Srebrenicu mogli što normalnije da žive. Na tribini je potpisana i deklaracija pod nazivom Srebrenica za generacije koje dolaze, kojom se probosanske stranke obavezuju na ujedinjenje na predstojećim lokalnim izborima u ovoj opštini. Deklaraciju su potpisali SDA, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, SBB, DFPDA, pojedini odbornici u Skupštini opštine Srebrenica, te brojni intelektualci i politički aktivisti. U okviru ove deklaracije usaglasili smo se oko sljedećih stvari. Pod jedan. Svjesni smo da je Srebrenica obaveza svih nas, a ne obaveza jedne političke stranke ili pojedinca. Obavezujemo se da ćemo u skladu sa našim mogućnostima učiniti sve da na lokalnim izborima 2020. godine Srebrenica dobije načelnika i skupštinsku većinu koja ne negira genocid. Potpisnici deklaracije Srebrenica za generacije koje dolaze će podržati jedinstvenog zajedničkog kandidata za načelnika opštine Srebrenica na lokalnim izborima 2020. Uvažavajući volju svih aktera u širokom javnom dijalogu, a uzimajući u obzir savjete i mišljenja svih drugih društvenih aktera koji podržavaju vrijednost ove inicijative. Pozivamo sve građane i građanke porijeklom iz Srebrenice, sve izbjegle i raseljene, kao i one koji privremeno borave u inostranstvu zbog drugih razloga, a posebno one koji su se vratili i žive na području opštine Srebrenica, da naprave iskorak, te poštujući zakon o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine, prijave svoje prebivalište i izvade lične dokumente u Srebrenici, kako bi na taj način ostvarili biračko pravo za lokalne izbore 2020. godine u Srebrenici.